Kada govorimo o bjesmu u Bosni i Hercegovini, nažalost u zadnje vrijeme videli smo da imamo slučaj u Srebrenici. Kada govorimo o Tuzlanskom kantonu, hvala Bogu, za sad nemamo takvu bolest. Nije dijagnostikovana ni u Tuzlanskom kantonu, a ni u gradu Tuzla. Kada govorimo o kućnim ljubimcima, zakonska obaveza jeste da se godišnje pas, odnosno mačka, vakciniše protiv bjesmu. Što se tiče grada Tuzle, na naše zadovoljstvo možemo reći da imamo jako dobru saradnju sa gradom Tuzla, te gradska veterinarska stanica Tuzla zajedno u saradnju sa gradom Tuzla već par godina ima program populacije pasa, gdje imamo i svoju gradsku bazu podataka i takav svaki pas je uredno antirabično zaštićen, između ostalog i čipovan, da se zna da je to taj pas.